Početkom maja navršilo se 6 meseci od dolaska novog menadžmenta u javno-komunalno preduzeće Niskogradnja. Direktor Dragutin Milovanović ističe da je zadovoljan postignutim, ali i da je ukupan gubitak veći nego što je očekivao. Kao razlog je loših poslovnih rezultata prethodnog rukovodstva, on je naveo i objektivne eksterne faktore kao što su opšta kriza likvidnosti, ali i set subjektivnih internih problema na čijem otklanjanju sa novim menadžmentom intenzivno radi od dolaska na čelo preduzeća. Prvi rezultati, bruto prihod za prva 4 meseca 2012. od 265 miliona dinara, što je više od ukupnog prošlogodišnjeg, stvaraju dobru osnovu za izlazak iz krize. Ugovaranjem novih poslova, rekonstrukcijom ulica, adaptacijom objekata, bavljanjem drugim poslom kao što je u Zanatskom centru izvođenje metalnih tih radova, obezbedit ćemo, ja se nadam, promet koji je na nivou programa rada. Naš program rada zahteva minimalni bruto promet od 60 miliona i angažovanjem, potpunom angažovanjem, maksimalnim angažovanjem svih zaposlenih i maksimalnim angažovanjem svih mašina, naravno i nabavkom i nove opreme. Kašnjenje u isplati zarada značajno je smanjeno. Pre 6 meseci zarade su kasnile 4 meseca, dok se sada očekuje isplata za mart. Milovanović ističe da samo punim angažovanjem i visokom uposlenošću kapaciteta Niskogradnja može da posluje pozitivno i zaposlenima obezbedi redovne zarade. Za takav obim posla, kaže Milovanović, potrebno je i obnavljanje mehanizacije, ali i rešavanje problema asfaltne baze. Ove godine za 4 meseca već smo ugradili smo 6.500 tona asfalta, ako pomnožimo to sa 3, to znači da je negde oko 20.000 tona. 20.000 tona naše proizvedenog asfalta, sigurno dolazimo do pozitivnog rezultata. Za izgradnju asfaltne baze Niskogradnja ima podršku lokalne samouprave. O modelima i kapacitetu će se, kaže Milovanović, tek razgovarati.